Gradonačelnik Dervente Milorad Simić potpisao je danas ugovor o saradnji sa predstavnicima dječjeg festivala Ritam Evrope, čiji će domaćin ove godine biti opština Pale. Među mladim umjetnicima iz 22 lokalne zajednice u Srpskoj sve mjesto po treći put pronaći će i Dervenčani. Radujemo što grad Derventa prepoznaje festival Ritam Evrope koji je najveći ovoga tipa u Evropi i što mi dolazimo do i manjih i većih sredina, prosto ne sedimo u našim kancelarijama i očekujemo da nam se napravi jedan veliki program. Tradicija već postaje i rad sa mladima, jer je to od 14 do 21 godine festival u koji okuplja decu i omladinu. Audicija će biti u aprilu, objavit ćemo datum audicije sigurno 10 dana ranije, a onda će ekipa doći da ih odabere, koja će kasnije s njima raditi na boot kampovima u opštini Pale. Prethodno će sredinom marta biti održano međunarodno finale ovog takmičenja za prošlu godinu u Strumici u Sjevernoj Makedoniji. Svoje mjesto u velikom finalu, gdje će učestvovati takmičari iz 4 zemlje, izborili su i predstavnici Dervente Ivana Simić, Dajana Dujaković, Marija Andrić i Benjamin Malić-Begović. Idemo na grand finale u Makedoniju, pripreme su u toku, nastupamo pod rednim brojem 17. Pripreme su dosta jače i intenzivnije, zato što ovo je ipak na nekom malo drugačijem nivou, na većem nivou. Tamo će da bude 20 gradova iz Crne Gore, Makedonije, Srbije i naravno Republike Srpske. Dervenčani se takmiče sa pjesmom Secret Combination grčke pjevačice Kaliomere.